lov i još ponešto. Skupština Lovačkog saveza Vojvodine. Ovom zasedanju Skupštine je prethodila odluka o održavanju zasedanja u junu, ali je naprasno pred samo održavanje telefonski odlučeno da se zbog epidemije korone Skupština odloži. Sada, sa smirivanjem epidemije, stekli su se uslovi da se Skupština održi uz poštovanje svih epidemioloških mera. Uprkos jasnim znakovima smirivanja epidemije i uprkos odlukama nadležnih da se zaštitne mere ublaže i da se dozvole pojedina okupljanja ljudi, neki iz rukovodstva Lovačkog saveza, pre svega predsednik Novak Andrić, nisu baš bili raspoloženi da se zakaže ni upravni odbor, a kamoli Skupština. Boljim poznavaocima situacije u vojvođanskom lovstvu je verovatno jasan motiv da vreme teče bez događaja. Bitno je izgleda da mandat ide, a da se ništa realno ne radi, dok Lovački savez Vojvodine tone sve dublje u krizu iz koje se može izvući samo drastičnim promenama. I tako je u mesecu septembru održana Skupština Lovačkog saveza Vojvodine. Skupština je trajala puna 3 sata. Nakon biranja verifikacione komisije, izbora radnog predsjedništva, zapisničara i 2 overivača, usvajanje dnevnog reda, za govornicom su se redom smenjivali članovi Skupštine. Bez rasprave su usvojeni finansijski izveštaj, izveštaj Suda časti i izveštaj vojvođanskog lovca, dok izveštaj o radu predsjednika velikom većinom glasova odbijen. Nakon toga pokrenuta je inicijativa za opoziv predsjednika, što je također usvojeno, pa je Andrić, nakon samo 18 mjeseci na čelu Lovačkog saveza Vojvodine, opet velikom većinom opozvan. Za vršioca dužnosti predsjednika Lovačkog saveza Vojvodine imenovana je bez jednog glasa protiv Sanja Momčilović-Bognić. Osnovni zadatak nove VD predsjednice je da u roku od 6 mjeseci u skladu sa epidemijskim uslovima održi prevremene izbore za sve organe i tela Lovačkog saveza Vojvodine. Jedno je sigurno, ovo zasedanje Skupštine Lovačkog saveza Vojvodine je istorijsko i to po 4 stvari koje su se desile na zasedanju. Po prvi put u istoriji Lovačkog saveza Vojvodine dugoj skoro 100 godina održano je skupštinsko zasedanje u Sremu. Po prvi put na čelo jednog Lovačkog saveza došla je žena, Sanja Momčilović-Bognić. Po prvi put u istoriji Lovačkog saveza Vojvodine došlo je do opoziva predsjednika pre isteka mandata. Po prvi put na jednom zasedanju bili su prisutni svi predsjednici Lovačkih saveza koji su aktivni u Srbiji. Bude Sanja Bognić sa rokom da se u tom roku od 6 odlukom, da se u roku od 6 mjeseci raspišu izbori ukoliko to bude dozvoljavala situacija. Dešavanja sa Skupštine Lovačkog saveza Vojvodine će sigurno uticati na buduća dešavanja u lovstvu cele Srbije. Lov i još ponešto.